Jutarnjim vijestima čitajte analizu do čega može dovesti približavanje političkih stavova Ranka Krivokapića i Miodraga Lekića. Iz Mansa pozvali poslanike da odbiju predloge odbora za ekonomiju koji su formirali SNP i DPS o KAP-u, otkrivaju dosadašnju prepisku vlade i ruskog partnera i poručuju ucjene CEAK-a da ne plaćaju građani. Projekat zapošljavanja visokoškolaca ukazao na potrebu mijenjanja upisne politike. Vlada ustanovila trebaju nam inženjeri, a ne menadžeri i diplomate. Direktor Instituta za javno zdravlje Boban Mugoša ukazuje da im je budžet u 2013. upola umanjen. Trudnice moraju da plaćaju testove 130 eura. Stručnjaci iz Zagreba tvrde da je nesavjesno ličenje uzrok smrti Ivane Šoć, suđenje ljekarima 11. juna. Uz jutrašnje vijesti, redovan dodatak Art sa tekstovima iz kulture i umjetnosti.